Konferencija za ljude. Iako su svi bili pozvani, nijedan medij nije izvestio o mojoj konferenciji za novinare pod nazivom Ponuda stanovnicima Srbije, koju sam lično organizovao 20. avgusta 2013. godine u Medija centru u Beogradu. Takođe, nijedan medij nije izvestio sa protesta otkaz svim aktualnim političarima koji je organizovan 2. septembra 2013. godine na Trgu Republike u Beogradu, a na kojem je dat otkaz svim aktualnim političarima koji su nas u poslednje, tada 23 godine, totalno upropastili.